Prvi put nakon 17 godina u ledenoj dvorani hale Pionir održano je prvenstvo Srbije u brzom klizanju. Učešće su uzela svoga dva kluba, jedan iz Beograda, drugi iz Subotice. Klizački savez Srbije je osnovan početkom prošle godine sa željom da vrati klizački sport na neke grane. Zašto kažem na neke grane? Zato što je klizanje bukvalno zamrlo, a kad to kažem mislim i na umetničko klizanje, ali i na brzo klizanje. I kad gledamo i sadašnju državu i one prethodne države od 91. na osnovu informacija koje ja imam, ovo je prvo takmičenje koje se organizuje na teritoriji Srbije, a tiče se klizanja. Takmičari su vozili trke u tri discipline, na 1500, 500 i 1000 metara. Prvi šampion Srbije za 2008. godinu sa biranjem rezultata u sve tri discipline postao je Miodrag Popović, dok je kod juniora najuspešniji bio Denis Brkić. Učestvujemo već godinama na svetskim i evropskim prvenstvima, učestvovali smo prošle godine i na univerzijadi u Torinu 2007. godine kao i na prethodnim univerzijadama. Daleko smo mi od svetskog vrha, daleko smo od osvajanja medalja, osim na nekim internacionalnim takmičenjima koje su u regionu, kao što su takmičenje u Mađarskoj, Hrvatskoj, Sloveniji, Bugarskoj i pa evo ovdje kod nas. Brzo klizanje na kratke staze ušlo je u program zimskih olimpijskih igara 1992. na igrama u Abervilu. Izuzetnu popularnost uživa u Japanu, Kanadi, Sjedinjenim američkim državama i Holandiji, gde su brzi klizači i klizačice prave sportske zvezde. Upravo su takmičari tih zemalja najuspešniji u gotovo svim disciplinama ovog atraktivnog sporta.